Poplen reli 2013. godine održat će se po 21. put od 13. do 15. septembra. Poplen reli je podeljen u 4 kategorije za koje su pravljene zasebne staze i posebni zadaci sa vremenskim kontrolama. I ove godine očekuje se veliki broj posada. Niz od 21. organizovanog relija do sada govori da je ovo već postala jedna tradicionalna manifestacija koja je poznata ne samo u našem gradu, već i u celoj Srbiji i u regionu. O tome svedoče mnoge posade koje su uzele učešće od samog početka, od prvog relija pa sve do danas, koje su se godinama vraćale i nekoliko puta učestvovale. Možemo da se pohvalimo da smo imali učesnike iz svih susednih zemalja, kao i iz Austrije, Nemačke, Italije i Slovenije, tako da naš reli ima i internacionalni karakter. Reli zvanično počinje u petak 13. septembra od 13 sati, kada je zakazan skup svih učesnika i podela startnih brojeva ispred hotela Omni Centar u Valjevu. Sam start predviđen je za 17 sati kada startuju sve 4 kategorije učesnika, i to kategorija soft, zatim kategorija turizam, motocross i quad. Cilj prve etape je na Divčibarama. Učesnici relija će drugu i treću etapu također voziti na stazi u blizini Divčibara, a u nedelju će biti vožena četvrta etapa od Divčibara do Valjeva, odnosno cilj će biti na poligonu na Petom puku u podne. Ljubitelji relija će tog dana moći da vide brzinski i specijalni ispit. Jedan od učesnika je Mađar Ištvan Belezi, koji je poznat po višestrukom učešću na reliju Paris-Dakar. Ceo itinerar 21. Poplen relija je dug 158 km, podeljen u 4 etape. Svaka etapa, to je novina od ove godine, se vozi, soft vozi dva specijalna ispita na svakoj etapi. Itinerar petka ide, znači, River Bar, Prisade, Šareno Platno, Izvor Graca, Bačevci, Bačevački Vis, Krčmar, Divčibare. Subota, prva etapa, kreće sa Divčibara preko Kraljevog Stola, Crne Kamenice, Tometinog Polja, Skakavaca, Brajkovića do Ražane, dužina 52 km. U 9.00 je start prve posade, u 12.50 je cilj te etape. Subota, druga etapa ili treća etapa ukupno na reliju, kreće iz Ražane preko Drenovaca, Leskovica, ponovo Bačevaca, Krčmara do Divčibara, dužina je 44 km. I četvrta etapa nedeljna, Divčibare Valjevo, ide preko Kozomora, Brežđa, Rajkovića, Iverka do poligona. Na poligonu, kao i svake godine, specijalni brzinski ispit za soft kategoriju i motore, i memorijalna trka tradicionalna po memorijalna trka Borivoj Pivaljević. Svake godine na reliju startuje oko 60 posada, što ga čini najmasovnijim takmičenjem u zemljama okruženja. U proteklih 20 godina na reliju je učestvovalo oko 3500 takmičara raspoređenih u preko 1500 terenskih vozila i posada, a vozili su oko 6000 km po bespućima Valjevskih planina. Reli je inače održan prvi put 1993. godine u čast proslave 6 vekova Valjeva i ostao je tradicionalna sportsko-turistička manifestacija koja prevazilazi okvire Valjevskog kraja i spaja takmičare zemalja jugoistočne Evrope.